Leskovac, Zaječar, Loznica, to su cifre 15, 20 i više miliona evra za stadion. Mi smo izgurali rekonstrukciju kupališnog kompleksa koji košta, odnosno izgradnju kupališnog kompleksa koji košta 4 miliona evra sobstvenim snagama i 2023. godine ćemo još nekih za ostalih 50 do 100 miliona, ne znam šta koliko je sad završena situacija, isplatiti i to je budžetski podvig. Baš da uđemo u rekonstrukciju stadiona sobstvenim snagama, mislim da za to nemamo snage, rekao sam koliko to košta, ali ćemo videti da uradimo projektnu dokumentaciju ili ćemo bar razgovarati sa Ministarstvom za javno ulaganja, da li možemo da radimo projektnu dokumentaciju za to. Pa makar radili projektnu dokumentaciju i po segmentima. Mislim da je u ovom trenutku najvažnije da se uradi projektna dokumentacija za rekonstrukciju zapadne tribine. To je upravo ova tribina koja je natkrivena i ispod koje je hotel stadion, zato što to treba raditi u celini. I zapadnu tribinu i stvoriti uslove možda i za rad novinara, novinarske lože. Ispod zapadne tribine je hotel stadion, ispod hotela stadion je restoran, sločionice, prostorije za službena lica, toaleti, dakle, to je srce stadiona. I tu bi trebali da radimo projektnu dokumentaciju, u ovom trenutku bar definisanje projektnog zadatka, zatim okolina, a to je parking ispred hotela stadion i ovaj prostor koji je između hotela i terena sa veštačkom travom. To je također neuređen prostor, veliki deo tog prostora je u svojini grada Pirota, i treba da uradimo projektnu dokumentaciju, pa da onda vidimo šta možemo mi sobstvenim snagama, a za šta da tražimo novac i pomoć od države.